Posle više neuspelih pokušaja, centralni objekti Irisa prodati Dragoslavu Gojaku iz Prijepolja za 47 miliona dinara. U sredu, 13. marta, drugi protest, jedan od 5 miliona u Prijepolju. Preduzetnička ideja i Mine Srne iz Prijepolja nastavlja da cveta. Optičarska radnja Visus obeležava 10 godina uspešnog rada. Sportski savez opštine Prijepolje proglasio najbolje za 2018. godinu u 14 kategorija. U sredu hladno, ali bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Dragoslav Gojak iz Prijepolja kupio je Iris po ceni od 15,5% od procenjene vrednosti imovine, odnosno za nešto više od 47 miliona dinara, saopštila je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Za industriju konfekcije dugmadi i šnala Iris, čija je vrednost imovine procenjena na blizu 302 miliona dinara, Dragoslav Gojak iz Prijepolja ponudio je nešto više od 47 miliona dinara, odnosno 15,5% od procenjene vrednosti imovine i odbor poverilaca je prihvatio ponudu. Najznačajniju imovinu Irisa čine proizvodno-poslovni kompleks, objekti, zalihe i oprema u Valterovoj ulici i prodajno-magacinski i stambeni prostor u ulici Sandžačkih brigada. Policijski službenici su u prepodnevnim satima priveli bivšeg direktora elektrodistribucije u Prijepolju, BG. Kako nezvanično saznajemo, BG je priveden zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo zloupotreba službenog položaja u vreme dok je obavljao poslove rukovodioca pogona elektrodistribucije Prijepolje. Sumnjiči se da je u tom periodu omogućio protivpravnu imovinsku korist firmi iz Užica, oštetivši svoje preduzeće za iznos veći od pola miliona dinara. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i sa krivičnom prijavom će biti doveden pred višeg javnog tužioca u Kraljevu, posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije. Početkom decembra prošle godine istraga unutrašnje kontrole Elektroprivrede Srbije pokazala je da su pojedini zaposleni odgovorni za kršenje procedura za izdavanje dozvola za priključenje na elektromrežu i kašnjenje u izdavanju dozvola, zbog čega je Srbija između ostalog dobila nižu ocenu Svetske banke. Pojedini su umešani i u korupciju i protiv njih su podnete krivične prijave, a deo zaposlenih kažnjen je zbog loših rezultata u smanjenju gubitaka i krađe električne energije. Na osnovu rezultata istrage nadzornom odboru javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije tada je predloženo da se smeni više rukovodilaca, među kojima je bio i direktor ogranka Prijepolje BG. Sneg koji je padao od ponedeljka u planinskim selima Prijepolja formirao je novi snežni pokrivač u visini od 20 do 40 cm. Snežne padavine izazvale su probleme u snabdevanju električnom energijom, tako da je u jutarnjim satima oko 1360 domaćinstava u Prijepolju bilo bez električne energije. Bez električne energije bili su delovi Velike Župe, Ivanja, Kolovrata, ali i skoro sva planinska sela. Osim kratkotrajnih problema sa snabdevanjem strujom, u Babinama mnogo veći problem predstavljaju neprohodni putevi. U ovom selu je palo oko 40 cm novog snega, dok su snežni nanosi mnogo viši. Put prema Gornjim Babinama i Vrbovu bio je potpuno neprohodan, dok je ka Donjim Babinama bio delimično prohodan. Saznali smo od predsjednika Saveta mesne zajednice Babine, Radojka Puzovića. Prema njegovim rečima, u toku dana bilo je organizovano čišćenje glavnog putnog pravca koji je u redovnom zimskom održavanju, kao i pravaca koji su u nadležnosti mesne zajednice. U mesnoj zajednici Jaljinovići nema većih problema, iako je napadalo oko 25 cm snega. Na magistralnim putevima i putevima prvog reda koji su u nadležnosti prijepoljskih puteva, u toku noći saobraćaj se otežano odvijao uz povremene zastoje, ali je situacija normalizovana u toku dana, kaže Edina Đinović. Na prevojima u Aljinovićima Jabuci, gde je situacija najteža jer ima i do pola metra snega, mehanizacija je uključena na proširivanju kolovoznih traka. Drugi građanski protest, jedan od 5 miliona u Prijepolju, biće organizovan u sredu, 13. marta, na platou ispred Doma kulture, sa početkom u 18 sati. Nakon prvog protesta, jedan od 5 miliona u Prijepolju, koji je održan prošle srede i koji je okupio više stotina građana i građanki Prijepolja, organizatori su za 13. mart zakazali novi protest i šetnju ulicama Prijepolja.
Nakon okupljanja na platovu ispred Doma kulture, koje je predviđeno u 18 sati, prisutnima će se obratiti dugogodišnji novinar i urednik u Večernjim novostima i bivši član predsjedništva Pokreta slobodnih građana Srđan Škoro i Ljubomir Šuljagić, dugogodišnji direktor Prijepoljske gimnazije, profesor u penziji. Posle toga uslijedit će šetnja, koja će i ovog puta krenuti sa platoa i ići će ulicom Sandžačkih brigada do raskrsnice sa zgradom Mirisa, zatim Valterovom ulicom do zgrade opštinske uprave, odakle će se ulicom Nijazije Musabegovića spustiti do Doma kulture. Protest 1 od 5 miliona u Prijepolju pokrenula je grupa mladih ljudi iz Prijepolja zainteresovanih za rešavanje nagomilanih problema u zemlji, opštini i gradu u kome žive. Građanski protesti 1 od 5 miliona organizuju se od 8. decembra 2018. godine, kada je održan prvi protest u Beogradu. Kasnije su se protesti proširili na druge gradove, pa se trenutno svake nedelje protestuje u više od 90 gradova širom Srbije. Zahvaljujući preduzimljivosti i stručnosti optometristkinje Emine Srne iz Prijepolja, njena optičarska radnja Visus uspješno posluje već 10 godina. Za svoj rad je nagrađena priznanjem Cvet uspjeha za ženu zmaja, a uprkos brojnim izazovima sa kojima se u svom radu susretala, kaže da je pokretanje sopstvenog biznisa ipak bila dobra odluka. Završetkom studija optometrije stekla je relativno novo znanje i zvanje za koje nije bilo potražnje na tržištu rada u Prijepolju. Zbog toga je odlučila da samostalno započne biznis u svojoj struci, otvaranjem optičarske radnje. Pa naravno da početak nije bio lak kao i svaki početak, ali mislim da je glavno u svemu to što kad imate jaku želju, imate ideju, da podrška neće izostati ni od strane porodice, a ni od društva i okruženja uopšte. Prepoznali su ljudi kvalitet, prepoznali su kvalitet usluge koji nudimo, tako da evo već 10 godina imamo naše, da kažem, klijente i potrošače koji se vraćaju posle toliko godina. Pored porodice i prijatelja, podršku za pokretanje svog biznisa dobila je od Nacionalne službe za zapošljavanje, donatora i civilnog sektora. Tu moram da istaknem i Nacionalnu službu za zapošljavanje, Fond za razvoj, Regionalnu razvojnu agenciju i sve one koji su prosto USAID također koji je doprinao i pri izradi sajta i toj vrsti marketinga. Tako da je to sve u paketu, da kažem, dalo jedan dobar proizvod. Nekako ne možemo sami, danas na tržištu pogotovo ne možemo sami, uvijek je potrebno i također moram da istaknem televiziju Forum koja uvijek onako prati sva ta dešavanja i promoviše ne samo žensko preduzetništvo nego uopšte preduzetnike u našoj opštini. 2012. godine dobila sam to priznanje Cvet uspjeha za ženu zmaja, naravno da prija i naravno da u svakom slučaju kad dobijete neko priznanje te vrste, da vam prija i daje vam vetar u leđa, da se trudite i više i prosto dajete još veće rezultate nego do tada. Iako podrazumeva dosta rada, odricanja i upornosti, kaže da preduzetništvo ipak ima više prednosti nego mana. Prednosti su jednostavno što vi sami organizujete sve, tako da iznosite svu odgovornost. Ako nešto ispadne dobro i ako ne ispadne, vi ste odgovorna osoba i meni se to negdje dopada. Ja volim tu lidersku poziciju, volim da radim na tim poljima, da neke inovacije uvodim, da prosto se tu nešto novo na tržištu dešava, kao što je i ovaj moj poziv je relativno novo zanimanje i nudi nešto na što naš narod nije bio naviknut. Iz godine u godinu raste broj klijenata, a umjesto sa receptom za naočare od očnog lekara, Prijepoljci i Prijepoljke su navikli da u radnju Visus dolaze i na određivanje dioptrije i merenje očnog pritiska. Mi proverom vašeg prednjeg segmenta oka, proverom dioptrije, bilo da se radi o naočarima ili kontaktnim sočima, merimo očni pritisak i ukoliko utvrdimo da postoji neka anomalija, u tom slučaju vas šaljemo kod oftalmologa na pregled jer se oftalmolog bavi lečenjem. Znači ono što je vrlo bitno istaći da oftalmolog je lekar koji leči bolesti oka, a da smo mi optometristi oni koji izdajemo recept, odnosno propisujemo dioptriju za naočare ili kontaktna sočiva. Mi se ne bavimo patologijom, ne bavimo se lečenjem, isključivo smo tu da pomognemo prosto ljudima da vide bolje.
Emina kaže da joj je najveći izazov bio usklađivanje radnih i porodičnih obaveza, a svim ženama koje se dvoume da pokrenu svoj biznis, poručuje da izlaskom na tržište otvore vrata svojim preduzetničkim idejama. Upravni odbor Sportskog saveza opštine Prijepolje proglasio je najbolje sportske kolektive i pojedince u 2018. godini. U ženskoj konkurenciji to su ženski košarkaški klub Mileševka i košarkašica tog kluba Nataša Bučevac, a u muškoj konkurenciji fudbalski klub Jasen i fudbaler Polimlja Emir Hamzić. Ove godine Upravni odbor Sportskog saveza opštine Prijepolje je priznanja za sportske rezultate postignute u 2018. godini dodelio u 14 kategorija. Predsjednik saveza Milovan Milićević kaže da je i ovoga puta bilo teško izabrati, jer je mnogo onih koji zaslužuju da ponesu epitet najboljih u sportu. Ove godine smo na predlog klubova članica Sportskog saveza i na predlog članova Upravnog odbora glasali, tako da smo došli do najboljih pojedinaca, ne možemo sad reći najboljih, ali koji se delom istakli u 2018. godini. Tu smo posebno istakli par klubova koji su izbacili kandidaturu za ulazak u veći rang i nadamo se da će do kraja polusezone 2019. ti klubovi ući u veći rang. A zna se da je to fudbalski klub Jasen, košarkaški klub Mileševka, košarkaški klub Mileševac i Župski Rubin, futsaleri Župskog Rubina. Košarkašica Mileševke Nataša Bučevac i stonoteniser Hamet Podbićanin drugu godinu za redom nose epitet najboljih. Milićević kaže da se promijenila praksa po kojoj se ista osoba nije mogla birati ponovo sljedeće godine. Baziramo se samo na rad i uspjeh sportskih klubova i sportista. Ako ćemo iskreno da kažemo, Nataša Bučevac je prošle godine bila najbolji sportistkinja Prijepolja, a i proglašena ove godine. Mislim da nema trenutno boljeg. Ne kažemo da nema neko dobar, ali nema niko bolji. Tako da ne bežimo i ako i dogodine bude, tako da ćemo i dogodine opet izabrati. Priznanja najboljima bit će svečano uručena 18. marta u Domu kulture, a priznanja za sve u vidu opštinskih sredstava za sportske klubove za 2019. godinu još uvijek se čekaju. Komisija za raspodelu budžetskih sredstava u oblasti sporta je završila ocjenu programa i završila je obradu svih programa predati preko Sportskog saveza. Trenutno opredeljena sredstva su na veću, tako da očekujemo i ovih dana da će veće užurbano doneti odluku. Ne možemo da kažemo da su klubovi odustali zato što nemaju finansijska sredstva. Opština nije dužna da finansira klubove, već sufinansira. Znači svaki klub stoji iza sebe, iza svog uspeha, gde su sponzori, klub mora da se snalazi. Opština je tu da pomogne u sufinansiranju. I ove godine smo u odnosu na ranije godine dosta užurbanije odradili sa komisijom i kategorizacijom, tako da očekujemo da će brzo sredstva biti na računu klubova. Za najuspješnijeg trenera u 2018. godini proglašen je Nebojša Ružić. Tarik Hadžalić je najuspješniji sportista rodom iz Prijepolja. Hamed Podbićanin i ove godine nosi priznanje za najuspješnijeg sportistu sa invaliditetom. Sanela Kukuljac je najistaknutija pedagoška radnica u oblasti sporta. Sami Roković je dobio priznanje za životno delo. Najbolji u uzrastu do 18 godina je košarkaš Ognjen Matović, a u uzrastu do 14 godina odbojkašica Teodora Brzaković. Priznanje za najmlađu ide atletičarki Emini Kajević. Najuspješnija je osnovna škola Sveti Sava, a kod srednjih škola to je Prijepoljska gimnazija. Trećoj ovogodišnjoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi u Prijepolju, koju zajednički organizuju Crveni krst i Služba za transfuziju krvi Užice, odazvalo se 16 naših sugrađana i sugrađanki, od kojih je 15 dalo krv. Od 5. do 20. marta u S-Komercu. Volim dobro u ljudima, Heldopita, Speltopita, 1350 grama, 999. Aronija i jabuka marmelada, 400 grama, 109. Dunja, 100% matični sok, 750 ml, 299. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje hladno vrijeme, ali bez padavina. Od jutarnjih -4 temperatura će tokom dana dostići maksimalnih 8 stepeni. Promjenljivo vrijeme očekuje nas i narednih nekoliko dana. Smenjivaće se periodi sunčanog i oblačnog vremena uz moguće lokalne pljuskove. Od vikenda toplije i bez padavina. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti.
Posle više neuspelih pokušaja, centralni objekti Irisa prodati Dragoslavu Gojaku iz Prijepolja za 47 miliona dinara. U sredu, 13. marta, drugi protest, 1 od 5 miliona u Prijepolju. Preduzetnička ideja Emine Srne iz Prijepolja nastavlja da cveta. Optičarska radnja Visus obeležava 10 godina uspešnog rada. Sportski savez opštine Prijepolje proglasio najbolje za 2018. godinu u 14 kategorija. U sredu hladno, ali bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!